Karatistkinja Jovana Preković, pripadnica sportske jedinice Vojne akademije, u subotu je pred prepunom halom Sportsko-rekreativnog centra Šumadija u Aranđelovcu odigrala svoj poslednji meč i oprostila se od profesionalne sportske karijere. Posle revijalnog meča dve olimpijske šampionke iz Tokija, Jovane Preković i Ivet Goranove iz Bugarske, srpska karatistkinja zahvalila se svima koji su joj pružali podršku tokom sportske karijere. Oproštajnom meču karate šampionke prethodilo je nekoliko revijalnih borbi u džudou, rvanju, tekvondou i karateu u ženskoj konkurenciji, a događaju su prisustvovale brojne značajne ličnosti iz sveta sporta i politike. Ministar odbrane Miloš Vučević i načelnik Vojne akademije, pukovnik vanredni profesor dr. Srđan Blagojević, čestitali su Jovani na velikim sportskim uspesima. Vojna službenica Jovana Preković pridružila se sportskoj jedinici Vojne akademije juna 2019. godine i od tada se, pored mnoštva odličija sa domaćih i međunarodnih takmičenja u karateu, okitila zlatnim medaljama sa evropskog i svetskog prvenstva kao i olimpijskih igara u Tokiju 2021. godine.